počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Centralna državna manifestacija obeležavanja dana sećanja na sve stradale i prognane Srbe u oružanoj akciji Oluja biće održana sutra u Bačkoj Palanci. Parastos žrtvama održat će patrijarh srpski Irinej, nakon čega će uslediti obraćanje predsjednika Republike Srbije Aleksandra Vučića, predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika, kao i svedoka stradanja Jelene Knežević. Centralnoj državnoj manifestaciji prisustvovaće predstavnici vlade Republike Srbije, predstavnici vlade Republike Srpske, članovi Narodne skupštine Republike Srbije, Narodne skupštine Republike Srpske i drugih državnih organa Republike Srbije. Sutra će i udruženje ratnih vojnih invalida i porodica palih boraca liturgijom i parastosom kod spomenika ispred crkve Svetog Ilije u Staroj Pazovi obeležiti ovaj datum. Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović uručio je danas ugovore namenjene unapređenju socijalne zaštite u Vojvodini u ukupnoj vrednosti od 235 miliona dinara, istakavši da je trajno opredeljenje i obaveza pokrajinske vlade da stvori odgovarajuće uslove za život i rad u svakoj od 27 ustanova socijalne zaštite čiji je pokrajina osnivač. Prema pisanjima medija, sindikati će tražiti povećanje minimalne mesečne zarade za 5.000 dinara, dok poslodavci nude rast od 1.600 dinara, a u pregovorima koji počinju za 10 dana sindikati očekuju da će država pristati na rast od 2.500 dinara. Minimalna zarada trenutno iznosi 24.882 dinara, a prima je 350.000 radnika u Srbiji. Početak pregovora između države, sindikata i poslodavaca očekuje se najverovatnije polovinom avgusta, dok se sredinom oktobra očekuje usvajanje konačne odluke o visini minimalca koji će stupiti na snagu 1. januara 2019. Koncertom Ace Lukasa na trgu doktora Zorana Đinđića privedeno je kraju obeležavanje trodnevne manifestacije Dani opštine Stara Pazova, koje se ove godine po prvi put održalo od 31. jula do 2. avgusta pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova. Uoči koncerta nastupili su ovogodišnji pobednici prve pazovizije predgrupa Pangea Boys iz Nove Pazove. Podsećamo, tokom tri dana obeležavanja posetioci su imali priliku da uživaju u koncertima Riblje čorbe i još tri lokalne muzičke grupe, ali i u sinoć održanoj promociji ilustrovane monografije Branka Oreščanina Stara Pazova i još dva sportska događaja. A dani opštine bili su prilika da se nagrade najbolji pojedinci koji su svojim radom promovisali opštinu. Ova svečanost jedna je od 11 koja je ove godine proglašena za manifestaciju od značaja za opštinu. Dani opštine Stara Pazova bili su prilika da se 2. avgusta na Svetog Iliju u holu pozorišne sale predstavi likovna monografija Branka Oreščanina. Oko 200 ulja na platnu, akvarela i crteža olovkom slikara Branka Oreščanina, rodom iz Novih Karlovaca, koji već duži niz decenija živi i radi u Staroj Pazovi, predstavljeni su u ilustrovanoj monografiji simboličnog naziva Stara Pazova. Pokrovitelj ovog izdanja je opština Stara Pazova, a izdavač Centar za kulturu, koji je istu ulogu imao i kada je iz štampe izašla njegova prethodna knjiga sa istim nazivom 2004. godine. Ova likovna monografija je štampana na 4 jezika, srpskom, slovačkom, nemačkom i engleskom, a u pitanju je 8. po redu. Ovaj umetnik, koji će sljedeće godine obeležiti 50 godina profesionalnog bavljenja slikarstvom i 70 godina života, do sada je uradio preko 4.000 portreta, pejzaža, mrtvih priroda, ikona, izora iz života i slično. Šahovski savez Vojvodine i Šahovski klub Stara Pazova pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova organizuju pojedinačno prvenstvo Vojvodine u ubrzanom šahu. Prvenstvo će se održati sutra u prostorijama Šahovskog kluba u Staroj Pazovi sa početkom u 10 časova. Prijave se zaključuju u 9:45. Pravo nastupa imaju svi igrači registrovani za klubove na teritoriji Vojvodine. Nagradni fond je raspoređen na 10 redovnih nagrada, a prva nagrada iznosi 10.000 dinara.
U Srbiji će sutra biti pretežno sunčano i toplo uz lokalni razvoj oblačnosti sa ređom pojavom pljuskova i grmljavine, uglavnom u zapadnoj polovini zemlje. Vetar će biti slab i umeren severoistočni. Jutarnja temperatura od 17 do 21 stepen, a najviša dnevna do 32 stepena. I toliko, poštovani gledaoci, za ovo izdanje vesti. Hvala na pažnji.